Promenljivo i nestabilno vreme uz česte i obilne padavine i velike temperaturne razlike karakteristične su za ovo leto. Vreme u julu više liči na junsko, a sve je to rezultat globalnog porasta temperature, to jest klimatskih promena. Rezultat je upravo nešto češćeg prodora vlažnog atlantskog vazduha, zadržavanja ciklonske cirkulacije iznad srednje istočne Evrope. Istovremeno, ovaj globalni porast temperature, dakle, nije linearna stvar i ne dešava se podjednako na svim delovima planete. Istovremeno ste imali na Britanskim ostrvima veoma toplo vreme na severu Evrope, u Skandinaviji, čak šumske požare, što takođe nije uobičajeno. Jedna od posledica jeste i nešto viša minimalna temperatura zbog visoke vlage u vazduhu, ima da se ne čini, jutra su toplija u odnosu na prethodne godine. Za mene je odlično, pošto volim malo hladnije, tako da je okej. Evo i sad sam puno kišobran. To malo prija, u stvari malo više. Makar nije dobro posle kada je to isparavanje, ali što da se radi, jedno bez drugog ne ide. Jel? Teško. Lijekove, u hladovinu, mirovanje. Nije bilo tako naglih, makar temperaturnih promjena, ono sad 10, sad 30. U većini meteoroloških stanica u julu su zabeležene padavine koje su i do dva puta veće od višegodišnjeg proseka. Velike količine padavina u kratkom vremenskom periodu su upravo jedna od posljedica klimatskih promjena, odnosno globalnog porasta temperature. Poređenje radi, porast temperature od samo jednog stepena podiže sposobnost atmosfere da primi vlagu za 8%. Do druge polovine avgusta nastavlja se period nestabilnog vremena uz ređu pojavu kiše. Prognoza se ostvaruje u proseku od 90 do 92%, kažu prognostičari, i zato je jako bitno pratiti one informacije koje se odnose na nekoliko sati unapred, što se redovno ažurira na sajtu Republičkog hidrometeorološkog zavoda za svaki region.